Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Sinoć je u velikoj hali dvorane Spence u Novom Sadu održan najbitniji MMA događaj u regionu, treći Megdan, na kojem su i ovog puta učestvovali članovi kluba borilačkih sportova Hektor iz Laktaša, Denis Marjanović i Čedo Pantić. Marjanović, vlasnik šampionskog pojasa Megdana, borio se protiv Rusa Aleksandra Šulaka u duelu Srbija-Rusija, a Čedo Pantić je osvojio pojas organizacije Megdan u duelu protiv Novaka Radulovića. Ja sam Čedo Pantić, radio sam na Megdan već dvije borbe. Ova je bila za pojas, pobjedio sam protivnika od kojeg sam jedino izgubio, Novaka Radulovića. Ono što sam rekao, da svi koji se budu kladili protiv mene da će izgubiti, tako je bilo. I mogu vam sam preporučiti da se u buduće kladite na najboljega, tu sam ja. I mogu da se zahvalim sam svojim trenerima, bez koji ovo ne bi ništa bilo moguće. To su Predrag Stanković i Dalibor Petković, mojoj porodici, mojim klubskim kolegama. Koliko je bilo teško ovako večeras dobiti? Pa nije bilo naravno lako. Ovaj borac je, ja i on važimo za najbolje u regionu, u našoj kategoriji, ali bio sam svaku rundu bolji za neki 30-40%, tako da svi su zadovoljni, vjerujem, kao i ja. Predsjednik kluba borilačkih sportova Hektor iz Laktaša, Predrag Stanković, zadovoljan je rezultatima. Ostvarili smo dvije veličanstvene pobjede. Prvo, Denis Marjanović, naš najiskusniji borac, je pobjedio u jednom vrlo teškom meču iskusnog Rusa. Meč je bio jako težak, ali eto na kraju smo imali to jedno branje, Rus je imao branje i pobijedili smo taj meč. A onda je ušao Čedo Pantić, naš trenutno najveći talenat i možda najveći talenat, jedan od najvećih talenata u Evropi, a u Bosni i Hercegovini sigurno. I tu je odrađen jedan težak meč u sve tri runde. I taj meč je inače rađen za pojas. A da pobjeda bude slađa, i mi imamo izgubljen meč od Novaka Radulovića, gdje u toku meča se desila jedna posjekotina i mi smo izgubili taj meč prekidom. I ovo je bio revanš, jer mi smo izazvali Radulovića na revanš i za pojas. I eto, nakon 100 dana priprema, mukotrpnih priprema, naš trud i rad se isplatio. I evo, večeras slavimo. Malo ko može da se pohvali da ima dva šampiona ovakve organizacije kao Megdana. Ja trenutno u svom klubu sad imam dva šampiona Megdana. I ako Bog da, da u Banja Luci bude sluha i vlasti i sviju, i da u Banja Luci vidimo Megdan 4 negdje krajem godine, i da gledamo i Čedu Pantića, Denisa Marjanovića u odbran pojaseva. Što dalje, evo nakon ovog dana? Pa evo, sad ćemo malo da uzmemo pauzu nekih par dana i odmah nastavljamo s radom. I imamo, Čedo Pantić ima jedan od najprestižnijih turnira na svijetu, Kunlun u Kini. Tu učestvuje 64 najbolja borca na svijetu i ako Bog da, već sljedeći mjesec putujemo za Kinu i da pokušamo osvojiti taj turnir u Kini. I to su nam neki planovi. Kažem, eto, ako uspijemo za kraj godine ili sredinom godine da se organizuje Megdan u Banja Luci, to bi bilo veliko zadovoljstvo. Marjanovića i Pantića sa tribina su bodrili navijači iz Republike Srpske, koji su doputovali organizovano iz Laktaša, Banja Luke, Modriče, Bijeljine, Milića, Vlasenice i Zvornika, govori predsjednik Omladinskog savjeta Miliće, Stefan Milić. Omladinski savjet Milić zajedno sa omladinskim organizacijama s područja regije Birač organizovao studijsku posjetu, jedinu posjetu Novom Sadu, i ujedno svakako učešće 50 mladih iz naše regije na prestižnoj manifestaciji borilačkih sportova Megdan 3, gdje se borili borci u ime Republike Srpske, Čeda Panić i Denis Marjanović, ukupno oko 500 navijača organizovanih putem 8 autobusa iz čitave Republike doputovali ovdje u Novi Sad, da uveličaju i da bodre svakako kao navijač naše borce i predstavnike Republike Srpske. Evo, drago nam je da su borci Čeda Panić i Denis Marjanović obje kategorije osvojili titul i uzeli određeno priznanje i nagradu, jel, za sav njihov trud i doprinos u formaciji sporta i kickboksa u prethodnom periodu. I mi smo tu da bodrimo svakako pozitivne sportske ideje kojima se mladi ljudi
potiču na bavljenje sportom, jačanje svog samopoznanja i tako dalje. I zahvalni smo klubu borilačkih sportova iz Banja Luke koji je obezbijedio karte za naše mlade ljude i svakako kompaniji Box koja je obezbijedila prevoz mladima iz regije Biraža da putuju u Novi Sad. Treći po redu Megdan u Novom Sadu održan je 26. aprila. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.